Assalamu alaikum i dobar vam dan, gledate vijesti. U toku su remonti termoblokova termoelektrane Kakanj. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona usvojila izvještaj o poslovanju kantonalne bolnice za 2017. godinu. Objedinjeni podaci o tržištu rada u Bosni i Hercegovini. Upriličen prijem za najuspješnije učenike kakanjskih srednjih škola. Termoelektrana Kakanj je trenutno u skladu sa planskim smjernicama elektroprivrede Bosne i Hercegovine na nivou proizvodnje od 870.000 megawatt sati. Iako se od aprila mjeseca provode aktivnosti na remontu termoblokova, termoelektrana ispunjava plan proizvodnje, a uredno poslovanje očekuje se i do kraja godine. Remonti termoblokova doprinijeće intenzitetu proizvodnje i sigurnosti na radu. Tokom prve polovine ove godine termoelektrana Kakanj prati godišnji plan proizvodnje i po elektroenergetskom bilansu ispunjava sve obaveze. Od 1. aprila počeo je i redovan godišnji remont termoblokova, te je do sada završen remont na blokovima 5 i 7. Na ovaj način postiže se poboljšana pogonska spremnost, povećana energijska efikasnost i smanjen negativan uticaj na okolinu. Trenutno se radi remont bloka 6. Mi smo ove godine uobičajeno, dakle, imali po jedan mjesec zastoje blokova i u tom periodu odradili osnovne revizije, preglede, reparacije postrojenja. Nešto specifično je bilo na bloku 5 i bloku 7, gdje smo izvršili reviziju kritičnih komponenti turbina i na bloku 6. Sad u stvari radimo jedan specifičan posao, reparaciju gorionika ogljene prašine. Radove izvode strani izvođači, pošto se radi ovdje o jednoj visoko sofisticiranoj opremi, raspisani su uredno tenderi, međutim možemo konstatovati da je trenutno stanje sa radnom snagom u teškom opadanju kada su u pitanju domaće firme. Mi trenutno ovdje nemamo adekvatnih firmi koje bi mogli izvoditi pravarsko-zavarivačke radove. Ovdje nama najbolji suport je dala firma Termoelektro Brčko, koja je kompletna. Od 1. jula očekuje se konstantan rad sva tri bloka punim intenzitetom, što bi trebalo doprinijeti povećanju obima proizvodnje. Termoelektrana Kakanj, kako ističu iz menadžmenta, spremna je odgovoriti zadatku i sve većim potrebama na tržištu električne energije. Kako su temperature okoline porasle? Porasle su i cijene električne energije, potražnja je značajno veća i taj trend će se samo povećavati sa daljim tokom ovih ljetnih dana. Pouzdano snabdijevanje i isporuku električne energije garantuju i dovoljne količine uglja. Termoelektrana Kakanj trenutno je na nivou proizvodnje od 8.000 megawatt sati dnevno uz potrošnju oko 8.000 tona uglja. Mi trenutno u termoelektrani sa današnjim danom imamo 330.000 tona uglja, što će biti dovoljno da bi mogli završiti svoje obaveze oko ispunjenja plana prema elektroenergetskom bilansu za 2018. godinu. Prema ocjeni menadžmenta ovog privrednog društva, uz redovnu isporuku dovoljnih količina uglja i stabilnost cijena na tržištu električnom energijom, termoelektrana Kakanj bi do kraja 2018. godine trebala održati pozitivno poslovanje. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona usvojila je izvještaj o poslovanju javne ustanove kantonalne bolnice Zenica za 2017. godinu. Bolnica je u izvještajnom periodu ostvarila prihod od 59.823.932 konvertibilne marke, što je za oko 7 miliona ili 13% više u odnosu na prethodnu godinu i 9% više u odnosu na planirani iznos. Rashodi su ostvareni u iznosu od 57.127.143 konvertibilne marke i veći su u odnosu na prethodnu godinu za 1.232.486 konvertibilnih maraka, dok su u odnosu na plan manji za 1.286.957 konvertibilnih maraka. Ostvarena dobit u poslovanju je 2.696.789 konvertibilnih maraka, što je prvi put u posljeratnom periodu. Ranijim aktivnostima uz pomoć vlade obezbjeđen je dugoročni kredit u iznosu od 16 miliona konvertibilnih maraka, čijom je realizacijom omogućeno vraćanje ranije nagomilanih dugova prema svim dobavljačima.
Postojala je svakodnevna opasnost od potpune blokade rada ove ustanove. Servisiranje kvarova na opremi se nije moglo izvoditi zbog dugovanja. Snabdijevanje lijekovima i potrošnim materijalima je bilo na minimumu i daleko ispod potreba, a prihodi po osnovu ugovorenih usluga sa Zavodom zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona, Srednjobosanskog kantona kao i Federalnog fonda solidarnosti bili su u padu jer nisu mogli biti ostvareni zbog kvarova na aparatima, čija je popravka trajala mjesecima, opet zbog neizmirenih dugova. Uspostavljena je kontinuirana nabavka lijekova, dijagnostičkih sredstava za laboratoriju i druge servisne djelatnosti te potrošnog medicinskog materijala. Potpisivanjem ugovora za full servis radioterapije onemogućeni su ranije stalno prisutni zastoji u pružanju usluga onkoloških pacijenata i značajno povećan prihod od federalnog fonda na preko 800.000 konvertibilnih maraka, to jest 50%. Kroz full servis i izmirenje dugovanja za dijagnostičke aparate omogućen je kontinuitet u radu dijagnostike i zastoj svedeni na minimum, što je smanjilo i liste čekanja. U protekloj godini su potpisani kolektivni ugovori sa oba sindikata iz oblasti zdravstva i prvi put za više od 10 godina omogućeno značajno povećanje plata, a to je ostvareno zahvaljujući angažmanju Zavoda zdravstvenog osiguranja i značajnom povećanju priliva sredstava. Prepoznajući potrebu zanavljanja opreme i nabavku savremenih aparata kao redovan servis aparata, Vlada Zeničko-Dobojskog kantona je samo u 2017. godini izdvojila preko 4 miliona konvertibilnih maraka za kapitalne transfere za bolnicu i time dala snažnu podršku daljnjem unapređenju kvaliteta i kvantiteta rada ustanove. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona je započela aktivnosti na obezbjeđenju kredita od 10 miliona eura od strane EBRD-a koji će omogućiti realizaciju projekta energetske efikasnosti koji će dati bolnici novo lice i funkcije. Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine odlučila je na jednom mjestu objaviti informacije koje će pomoći u izboru obrazovanja i zvanja u skladu sa potrebama tržišta rada. Na osnovu podataka koje objavljuju institucije nadležne za domaće tržište rada, a prema broju objavljenih oglasa, evidentno je da je situacija sa suficitarnim i deficitarnim zanimanjima slična već nekoliko godina. Kada je riječ o visoko obrazovanim osobama, najtraženija zvanja su ona vezana za IT sektor, zatim inženjer elektrotehnike, građevinski inženjer, diplomirani farmaceut, doktor medicine i specijalista. Pored ovih zvanja, po broju oglasa traženi su i diplomirani ekonomisti i pravnici, s tim što zbog hiperprodukcije ovog kadra njih ima i najviše na evidencijama nezaposlenih. Među radnicima sa srednjom stručnom spremom najtraženiji su prodavači i ugostitelji, posebno konobari. Također su često traženi operateri za unos podataka, radnici u call centrima te u nešto manjem broju tehničari za građevinske materijale i tehničari za sigurnost saobraćaja te mašinovođe. Kada je riječ o radnicima sa VKV i KV kvalifikacijom, najtraženiji su šivači, varioci, tesari, zidari, bravari i rukovaoci kranom. Profili radnika kojih ima najviše na evidencijama nezaposlenosti u Bosni i Hercegovini, visoko obrazovanih osoba, su diplomirani kriminalist, ekonomist, pravnik, politolog, žurnalist, socijalni radnik, pedagog, profesor sociologije. Od osoba sa srednjom stručnom spremom na evidencijama je najviše ekonomskih tehničara, mašinskih tehničara, maturanata, gimnazije i saobraćajnih tehničara. A kada je riječ o osobama sa VKV i KV kvalifikacijom, najviše na evidencijama nezaposlenih ima vozača motornih vozila, frizera i metalostrugara. Načelnik općine Kakanj upriličio je danas svečani prijem za učenike generacije kakanjskih osnovnih i srednjih škola te učenike koji su ostvarili zapažene rezultate na takmičenjima. Bila je ovo prilika da se uz čestitke za sjajne rezultate koje su učenici postigli ukaže na njihov trud i zalaganje te podršku i rad nastavnika i roditelja bez kojih ovaj uspjeh ne bi bio moguć. Učenici su danas i nagrađeni, a ovakav odnos općine prema mladim uspješnim učenicima jedan je od načina da se pošalje poruka društvu da se prave vrijednosti moraju cijeniti. Bio sam na tri, ajde kažemo, velika takmičenja. Federalno takmičenje iz fizike, osvojio sam prvo mjesto, kantonalno iz matematike i kantonalno iz fizike. Tu sam značajne rezultate postigao. To smo prepoznali, to treba prepoznati cijela naša zajednica, lokalna, pa i šire. Ovo su naši biseri. Ostvariti i te blaskave titule učenika generacije nije
tako jednostavno, iza toga je mnogo truda, rada, nastavnika, roditelja, posebno djece. S druge strane, uvijek se nađe među našim ovim učenicima i osnovnih i srednjih škola neki koji zablistaju na takmičenjima od općinskog do federalnog nivoa. Na to smo posebno ponosni kad donesu ta najveća priznanja ili osvojena priznanja na takmičenjima. I zbog toga nam je interes da prezentujemo to našoj javnosti. Danas je u mjesnoj zajednici Ričica obilježena godišnjica deblokade ove mjesne zajednice i u znak sjećanja na šehide ovog područja upriličen je prigodan vjerski program. Bila je ovo prilika da se mještani ove mjesne zajednice, porodice, prijatelji i predstavnici općine prisjete dana kada je Ričica odbranjena od agresora i oda počast šehidima koji su dali nemjerljiv doprinos u odbrani tokom agresije na našu zemlju. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine objavila je preglede ovjerenih političkih stranaka i nezavisnih kandidata za učešće na općim izborima 2018. godine. Ovjereno je ukupno 68 političkih stranaka. 19 političkih stranaka prijavilo je kandidate za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Na ovogodišnjim izborima će učestvovati 34 nezavisna kandidata. Opći izbori u Bosni i Hercegovini bit će održani 7. oktobra ove godine. Građani će birati članove predsjedništva Bosne i Hercegovine, zastupnike predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, predstavničkog doma parlamenta federacije, predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske, predstavnike za Narodnu skupštinu Republike Srpske kao i predstavnike u kantonalne skupštine u federaciji. U općini Breza upriličena je prezentacija i predstavljanje akcionog plana za borbu protiv korupcije na lokalnom nivou, kao i potpisivanje strateškog dokumenta u kojem su definisane mjere prepoznavanja i sprečavanja korupcije. Akcioni plan je urađen u okviru projekta izgradnja kapaciteta nevladinih organizacija i odabranih općina na izradi strategija za borbu protiv korupcije na lokalnom nivou. Uz podršku Američke agencije za međunarodni razvoj u Bosni i Hercegovini, projekat realizuje antikorupcijska mreža u Bosni i Hercegovini, Udruženje za lokalne razvojne inicijative u saradnji sa Udruženjem Infohaus. Nakon završetka prve i druge faze modernizacije javne rasvjete u naselju Šareni Hanovi, pristupilo se realizaciji treće faze projekta zamjena postojeće ulične rasvjete LED rasvjetom u naselju Šareni Hanovi. Realizaciju ovog projekta finansira općina Kakanj u saradnji sa Savjetom mjesne zajednice Moštre i lokalnim privrednicima. Zamjenom postojeće ulične rasvjete poboljšat će se stepen sigurnosti svih učesnika u saobraćaju, posebno pješaka, jer se radi o izuzetno frekventnoj putnoj dionici. Prema ugovoru koji se odnosi na sanaciju i rekonstrukciju postojećih cesta i asfaltnih površina na području općine Maglaj, obuhvaćeno je i uređenje parking prostora kod javne ustanove Dom zdravlja Maglaj. Prostor koji se uređuje doprinijeće smanjenju gužve, kao i smanjenju blokiranja saobraćaja ispred ove ustanove. U vijestima toliko. Hvala na pažnji. Doviđenje.